Poštovani gledaoci, dobar dan. Ja sam Bojan Živković, danas je 12. septembar, a ovo su vesti televizije Jasenica. Posledice velikog nevremena, praćenog olujnim vetrom orkanske jačine, vidljive su na teritoriji Smederevske Palanke i Velike Plane. Negde oko 20 časova olujno nevreme zahvatilo je ovaj deo Srbije. Vetar je duvao jačinom od oko 100 km na čas. To je prouzrokovalo oštećenja na elektroenergetskoj mreži, ugostiteljskim i stambenim objektima, na drveću, drvoredima i stablima. Bilo je problema u snabdevanju električnom energijom, posebno na području opštine Velika Plana tokom večernjih sati. Bilo je oštećenja na krovovima kuća i stambenih zgrada. Kako smo saznali, već je stablo se polomilo u ulici Prvog Srpskog Ustanka u Smederevskoj Palanci kod starog solitera, koje je u jutarnjim satima otklonjeno. Vatrogasno-spasilačka jedinica u Smederevskoj Palanci imala je intervencije na regionalnom putnom pravcu Smederevska Palanka Rača na Karauli, gde su uklonjena polomljena stabla. Takođe, sanirana su i dva manja požara. Problemi i sa vodosnabdevanjem prouzrokovani nevremenom. Naime, tokom večernjih sati nestalo je električne energije na izvorištu u Trnovču, sa koga se snabdeva i Smederevska Palanka i Velika Plana. Također, za danas je najavljen i redovni remont na pomenutom izvorištu, pa su na snazi dnevna i noćna isključenja vode u Smederevskoj Palanci. Dnevne restrikcije primenjuju se od 10 do 14 časova, dok početak noćnih isključenja, koje traju do 5 sati ujutru, zavisi od trenutnih količina u rezervoarima. Kada je u pitanju situacija na elektroenergetskoj mreži u Palanačkoj opštini, najviše oštećenja na dalekovodima bilo je prema Mramorcu, Goloboku i Selevcu. Očekuje se tokom dana normalizacija. Kako smo saznali, na području opštine Velika Plana, gde je sinoć što preventivno, što zbog kvarova nestalo električne energije u samom gradu, cela opština je snabdevena trenutno električnom energijom, a materijalna šteta je velika, koja će se tek proceniti u narednom periodu. Štrajk radnika Gošine fabrike šinskih vozila je nastavljen. Oni čekaju konkretnu reakciju države i Ministarstva privrede, pošto su postigli dogovor sa poslovnim partnerima da im se isplati po 30.000 dinara, a zatim da započnu ugovorene poslove. Za sve to potrebno je odobrenje Ministarstva privrede i resorne agencije. Ono što izdvajamo u ovom pregledu vesti je najava još jednog značajnog kulturnog događaja na teritoriji Smederevske Palanke. Naime, u Narodnom muzeju u Palanci za sutra u 19 časova zakazano je otvaranje izložbe posvećeno palanačkom umetniku Milovanu Mihajloviću Lovanu, povodom godišnjice njegove smrti. U obrazovnim ustanovama na teritoriji opštine Smederevska Palanka organizuju se stručni seminari za nastavno osoblje. Stručni seminari su organizovani u osnovnoj školi Radomir Lazić u Azanji i u osnovnoj školi Heroj Radmila Šišković u Palanci. Teme su u vezi sa pozitivnim ponašanjem učenika i sprečavanjem nasilja u školama. U osnovnoj školi Heroj Radmila Šišković učestvovalo je 38 nastavnika i profesora, a ove seminare organizuje Udruženje za obrazovanje KLET iz Beograda. Informacije iz sporta: polovičan učinak palanačkih fudbalskih klubova u četvrtom kolu Podunavske okružne lige. Pobede su ostvarili Šumadije iz Azanje, koja je savladala ekipu Saska i Saraoraca 5:2, kao i Cerovac, koji je pobedio Pobedu iz Goloboka rezultatom 2:1. Poraz je pretrpela ekipa Radnika, koja je na Koloni izgubila meč od Obilića iz Starog Sela rezultatom 2:1. Inače, posle 4 odigrana kola u Podunavskoj okružnoj fudbalskoj ligi na čelu tabele je ekipa Osipaonice sa maksimalnih 12 bodova. Danas nas očekuje promenljivo oblačno vreme, maksimalna temperatura od 23 do 25 stepeni. U večernjim satima i tokom noći moguća je slaba kiša. Poštovani gledaoci, bile su ove vesti televizije Jasenica za 12. dan septembra. Hvala vam na pažnji i poverenju.